Završena je grupna faza u 32. ligi šampiona. Evo i tabela. Atletico Madrid i Chelsea su prošli iz grupe A. Iz grupe B Juventus i Manchester United. Iz grupe C Barcelona i Rangers. Iz grupe D Celtic i Lyon. Iz grupe E Bayern München i Porto. Iz grupe F Borussia Dortmund i Real. Iz grupe G Liverpool i Fenerbahče. I iz grupe H Paris Saint-Germain i Arsenal. Dobro večer, dragi gledalci, posmatramo prvu utakmicu osmine finala gdje će se sastati Chelsea i Juventus. Derbi, ali u ovoj osmini finala ima dosta derbija. Sastaće se tu i Real Liverpool, Arsenal, Barcelona. Dakle, bit će dobrih utakmica u osmini. Pokušava Ziyech. Danis Česni. Opet reše. Ziyech. Razvučena je odbrana Juventusa. Willian. 1-0 vodi Chelsea. 33. minut. Vode Plavci sa 1-0. Sjajno ovdje zalomio Willian. Šćesni nemoćan. Završeno. Chelsea vodi golom Willijana u 33. minutu. Willian je pokušao spoljnom, ali nije uspeo. Ziyech stativa! Kakav udarac Ziyeha, ovo moramo vidjeti još jednom. Sjajno je zavrnuo ovu loptu, Šćesni se nije nadao ovome i imao je sreće. Namestio, preko gola šutno. Loš šut Ziyeha, mogao je on to i bolje. Šut Torinu, vidjet ćemo to. Sada je opasno Zuma. Je ispao Betancur, stativa. Stativa Betancura na Chelsea. Ipak je uspio malo da zasmeta. Ante, Ziyech, Werner, odlično. Willian u Šćesnog. Lak postao za Šćesnog. Ovo je sada opasno. De Šiljo ostavlja za Ronaldo. Ronaldo povratna. Lako ipak kepa ovo odbranio. I to će biti to. Pobjeda Chelsea protiv Juventusa od 1-0. Vidjet ćemo da li će to biti dovoljno za prolaz dalje. U Torinu će sigurno biti jako teško, ali imaju gol prednosti iz Londona. Doviđenja i svako dobro. Manchestera, sjajan pogled na Old Trafford. Manchester United igra protiv Atletico Madrida. Manchester je bio drugi u grupi sa Juventusom, dok je Atletico bio prvi u grupi sa Chelseaom. Očekuje se sigurno jedna uzbudljiva, zanimljiva utakmica gdje navijači Manchester Uniteda očekuju napokon neki malo bolji rezultat svojih ljubimaca. United. Bisaka i Mata kombinuju. Dobra kombinacija. Bisaka centra. Rashford. Kakva intervencija oblaka. Odbila se lopta Rashfordu. Koliko sreće sada za Atletico. I dalje pritisak Manchestera na Rashford. Ide lopta. Matić. Izblokiran je Nemanja Matić. I završilo se ovo prvo poluvreme. Mnogo sreće za Atletico Madrid.
u finišu prvog poluvremena. Razbijen je Atletico što se tiče pokušaja Mata. Matić brani, braniše. Mata sjajno spušta Mata loptu do Pogbe. Pogba za Bruna koji komplikuje opet Pogba. Rashford čeka loptu, ostaje lopta za Bruna. Sjajna kombinacija, kakav gol! Manchester United vodi! Strelac je Bruno Fernandes! Kakav pogodak Bruna Fernandesa! Sjajno je Rashford ostavio loptu. 75. minut. Još jednom da vidimo ovu akciju. Pa kako je zategao ovu loptu Bruno? 1-0 vodi Manchester, veoma važan gol. Fantastičan pogodak Bruna Fernandesa. Loša igra Atletika skroz, ali da vidimo sada, je ovo dobra prilika za Koreju. Koreja i Maguire. Interveniše i Manchester United minimalnim rezultatom pobeđuje Atletico Madrid. Važan gol Bruna Fernandesa u 75. minutu. Sa Ibrox stadiona gde će igrati Rangers i Paris Saint-Germain. Rangers je iz četvrtog šešira uspeo da se plasira pored Napolija i Benfike kao drugi, dakle iza Barcelone, dok je Paris Saint-Germain bio prvi u grupi sa Sevilljom, Arsenalom i Slavijom iz Praga. Futboleri Paris Rangersa, Kent, Barišić, Moneljoš, prva šansa. Sada su ispali malo futboleri Rangersa, može li to Paris Saint-Germain da iskoristi? Solidan pokušaj Draxlera. Moreljoš, sjajan potez Moreljoša, iznenada je ova prilika ukazana da Rangers se Barišić centrira. Moreljoš, neverovatno. Arfield, nema gola, na vas je izvukao žalmena, sjajan centar šut Barišića, pogled, o kako iščupa. Može se reći, dosadno prvo poluvreme između Rangersa i Paris Saint-Germaina, Škoti su borbeni, trče, sve zatvaraju, imali su čak i bolje šanse, tako da, 0-0. Vidimo ko će to i uspeti, Hadži sada sjajno uzima loptu, Moreljoš ispoštovao je Hadžija, Hadži ulazi u sredinu. Hadži pušta loptu do Moreljoša, Moreljoš do Kenta, Kent, 1-0 vodi Rangers! 1-0 vodi Rangers, strelac je Kent! Kakva kontra, ubitačna! Hadži ovde sjajno dodao do Moreljoša, Moreljoš za Kenta, Kent iz prve, to je podigao je loptu, namestio je sam sebi na volej. Evo još jedan put. Fantastičan pogodak. Odlično kombinuju futbaleri Rangersa i ovog puta Kent pokušava, ne vas brani. S ovakvom igrom PSG ništa ne može da traži, teško će osvojiti Ligu šampiona. I gubi loptu, Kurzava, kraj 1-0 pobeda Rangersa i ovde minimalac domaćina. U ove prve tri utakmice gost nije postigao gol. Sjajna igra Kenta, lep gol je postigao, svaka čas Rangersu, svaka čas Škotima. Borbena igra Rangersa, isplatila se i gledalci posmatrat ćete utakmicu 100%-nim učinkom. I Chelsea, Manchester i Rangers su pobedili svoje protivnike, vidjet ćemo hoće li Lyon nastaviti. Noerna Mendeša. Kakav potez! Ovo ni Noer nije očekivao, zaista. Mnogo grešaka Bayern Minhena. Favoriti loše igre ove mečeve, ove prve mečeve, lopte za Traore. Traore brani Noer. Noer za sada spašava Bayerna. Thiago Mendes.
Lopta za Depaja, kakva lopta! Kako lakteno je! Što se tiče prvog poluvremena, veliko mučenje lopte. 0-0, Lyon Bayern München. Miller. Dalje Miller za Pavara, Pavar centar šut. No, već interveniš. Thiago Mendes. Pa Traore. Traore, odličan prodor Traore po desnoj strani. Hoće li izaći? Neće. Traore i dalje. Traore ulazi u 16 terac. Traore za Depaja, Depaj. Au, kako Neuer ovo skida. Ovar. Thiago Mendes. Opet Tosar. Tosar opet pokušava. Daleko. Liona. Ovo može, ovo je obećavajući nalet. Ovar. Brani Neuer. Biće korner. Minut je u toku, produžio sudio za 1 minut, napad Bajerna. Lewandowski, Antonio Lopez. Prva utakmica da je završena bez golova je utakmica između Liona i Bayern Minhena. Skroz neefikasna je utakmica u četvrtfinalu. Šampiona Evrope igraće protiv Celtika, kome je već visio prolaz u koncu. Izbacili su Inter u zadnjem kolu tako što su ga na svom terenu pobedili sa 2-0. Dakle, Inter je dožira Bubakar. Evo dobre akcije, a Bubakar brani Forster. Oliveira, Marega, Nakajima, Marega, Nakajima, kakav potez, kako je dve odbrane Forstera, sjajne dve odbrane Forstera, ostaje 0-0, najbolja šansa za Porto u 16. minutu. Korner izvodi Alex Telješ. Neki za Abubakar, Abubakar, pored gola, pored gola, Abubakar. Atraktivno je pokušao. Ovo je opasno, ali tako za Merček. Vira. Abubakar, lopta za Nakajimu, Nakajima, Nakajima, odbrana Forstera opet. Pere, Oliveira, Marega, a evo Abubakar za Nakajimu, opet Nakajima. Nakajima protiže, Alex Telles prodire, centrira Abubakar, Abubakar, Abubakar vodi Porto. Strelac je Abubakar. Porto vodi protiv šampiona Evrope. Nakajima je ostavio loptu Aleksu Telješu koji se ubacivo, sjajno je centrirao, a Abubakar se je fantastično snašao. Ne stiže te lopte, evo Korone, Korona, Korona, Marega, Abubakar. Za Nakajimu, mislim da je ovo greška, Nakajima centra, Abubakar stativa, stativa, stigao, nije stigao Korona, sada možda šanse na drugoj strani. Griffiths, Griffiths, prodire Griffiths, doda loptu do Eduarda, Eduard 1-1, 45. minut, Celtic se vraća. To je taj moćni Celtic, to je taj Eduard, to su ti šampioni Evrope. Nije Celtic džabe šampion Evrope. Videli ste kako igraju ove kontre. I Griffiths je 4 igrača imao na leđima i sjajno se odbranio, otresao ih je. I dodao loptu do Eduarda koji je lagano u svom stilu
završio akciju. Abubak. Uribe. Korona. Evo dobre lopte za Maregu. Marega. Marega. 2-1 za Porto. 47. minut. 2-1 za Porto. Strelac Marega. O, kako su najmo sada primili gol fudbaleri Celtika. Vodi ponovo Porto. 2-1 dakle. 2-1 za Porto. Naivan gol, naivan gol. Ovo je sigurno najzanimljivije prvo poluvreme u dosadašnjim odigranim utakmicama osmine finala. Porto Celtic 2-1. McGregor, McGregor za Elianusija, Elianusi Griffiths. Mnogo sreće za Porto. Tu neko, da vidimo ko, Elianusi centrira, Elianusi, Pepe interveniše. Na čamu se odbila lopta, opet Mečesijan brani. Uzima loptu na Kadžima. Ovo su opasne situacije i Porto ima dobru kontru. Abubakar, Abubakar povratna za Koronu, Korona. Brani Forster, brani Forster. Celtica. Sjajna povratna, ali Korona pravo u Forstera, loš udarac. Ponovo kreće Celtic svoju igru. Ivan Markano greši, Ivan Markano greši. Mečesijan opet spašava, može se reći. Traže treći gol, čekaju ga, ali do sada nema. I sada dobra akcija, Elianusi, Elianusi. Elianusi zustavlja, nema prekršaja, iako su tražili. Mečesijan brani. Tomas interveniše, Ivici Pepe, Uribe, Korona. Korona opet za jakog Maregu, prekršaj, ovo je prekršaj za žuti karton, ovo je prekršaj za žuti karton Julijena, ipak ništa neće dobiti, ali će biti prekršaj za Porto i velika šansa. Sprečuje Julijen gol, ovo je trebao biti žuti karton, ali dobro. Sergio Oliveira namestio loptu. Sergio Oliveira, brani Forster. Poslednja šansa na utakmici, sigurno. Sjajno, Forster skinuo. Sergio Oliveira će izvesti korner i to će sigurno biti to, da. Pravo u ruke Forsteru. Sudija će svakog časa, svakog trenutka odsvirati kraj, da. Pobeda Porta od 2-1. Pratili smo uzbudljivo prvo poluvreme. U drugom su se malo smirile strasti. Bio je bolji Celtic u drugom poluvremenu, ali imao i Porto svojih šansi. Sve u svemu očekuje nas zanimljiv revanš meč. Santiago Bernabeu-a, jedan od derbija. Biće ovo borba Titana. Ko ovde prođe, glavni je favorit za osvajanje Lige šampiona. Pored, naravno, standardnih Barcelone, Bayerna. Pre svega, očekujemo da Real i Liverpool pokažu Azar, ali lako je to. Marcelo i dalje. Pa do Modrića, Modrić brani Alisson. 0-0. Bolji Real. Pritiska. Ali sve u svemu nismo videli golove. Bude jako opasno. Bale je uhvatio zalet. Kakav trk Gareta Bale-a. Bale izblokiran na kraju.
Jović seče loptu, Jović za Benzemu, Benzema sjajno u prostor za Bela, Bale, Benzema, 1-0 vodi Real. Karim Benzema je strelac, Real Madrid od 62. minuta vodi sa 1-0. Sve je počelo od toga kada je Jović presekao ovu loptu, do Benzema, Benzema za Bela, svi su očekivali šut, on je povratno ostavio Benzema i to je sigurna realizacija francuskog reprezentativca. Dobra lopta za Robertsona. Dobra lopta za Robertsona. Ne, odmah do izjednačenja. Šipa skakao je sredinu, nije trebao možda. Kazemiro, Jović, Benzema za Bela, opet. Da li će ovog puta sam Bale, ali nema gola. Mogao je Real do 2-0 lahano. Opet je Benzema lepo proigrao Bela. Loša završnica. Modrić. Na Benzemu. Kazemiro. Opet Kazemiro dva puta izblokiranje. Salah. Firmino. Salah. Kurto, siguran. Bale ovog puta ne dobija loptu. Jović, Jović krade. I ovo mora da bude crveni. Ovo mora crveni karton da bude. Tako je, crveni karton dobija fudbaler Liverpoola. Vidimo ko je ovo, Gomez. Gomez dobija direktan crveni karton. Jović je sjajan posao odradio i sada Bale ima šansu da vidimo kako će izvesti ovaj slobodnjak. Gareth Bale. Bale u živi zid, bit će korner. Gomez, Modrić. Na Benzemu, odbila se lopta do Marcela, Marcelo, 2-0 za Real Madrid. Marcelo je strelac. Bolju završnicu Madriđani nisu mogli ni da zamisle. Centrirao je Modrić, ovdje je neko ispucao Van Dijk, a onda je lopta nekoga tu čak i zakačila. Čini mi se da je nekoga lopta i zakačila, da vidimo da li ćemo odavde malo bolje vidjeti. Evo udarca Marcela. Uff, kroz četiri igrača je prošla lopta. Sjajni Marcelo. Real vodi 2-0, ima igrača više i sigurno prednost, ali Firmino sada mogli su da stignu do gola koji bi mnogo značio. Mnogo bi značio gol ovdje Liverpool. Courtois, kraj! Kraj utakmice golovima Benzeme i Marcela. Real Madrid stiže do pobede od 2-0. U Saracoglu, gdje se sastaju Fenerbahče i Borussia Dortmund. Fenerbahče je u zadnjem kolu pobedio Milana sa 3-1 na ovom stadionu i tako uspeo da se plasira u osminu finala. Teško igrati ovdje, atmosfera uvek fantastična i uvek je nevazna. Kruis je odličan prodor, Kruis je centrira. I dalje Kruis je centar šut. Evo dobre prilike, Murići, Murići, pored gola Murići.
Haaland. Haaland, lep potez, ustavljen Kruse. Ovo može biti opasno, ali greše futbaleri Borussije, Kruse, Čerči, veliki pritisak, 1-0 vodi Fenerbahče. 1-0 vodi Fenerbahče, strelac Kruse. Turci vode. Neko je pogrešio tu na sredini terena. Dodao loptu Muriciju, Murici za Krusea i onda ovde lepa asistencija za jedan Kruse. Rami je tu. Rami i Kruse sjajno kombinuju. Kruse. 2-0 vodi Fenerbahče. 29. minut, za 6 minuta 2 gola, strelac Gary Rodriguez. U transu su domaći navijači, u transu su pristalice Fenerbahča. Kako su ovo na brzinu izveli Rami i Kruse i onda Kruse povratnu loptu ostavlja za Rodrigueza koji postiže drugi gol na utakmici. A, zakačila je neko. O, Krujsa. Krujse. Krujse, pored gola. Na brzinu je Fenerbahče stigao do 2 gola. Borussia loša, kao i svi gosti večeras. Krujs. Še sada ovo radio, ali uzima loptu Rodriguez, Rodriguez, Kruis. Odlična lopta, Kruis! Joooo! Lako je moglo biti 3-0. Kakva štikla je. Mnogo sre. Rodriguez. Odlični Kaldrim, Kaldrim! Brani Burki. Dobro lopta za Alcacera, iznenada šansa za Dortmund, Alcacer brani ovaj kako na ovoj utakmici. Gary Rodriguez, Murici, Kruse, Čerči, Tufan, Burki je spasio, čist gol, Kaldrim pokušava, brani Burki, Burki je spasio. Dortmund katastrofe, ostalo je 2-0. Nezadovoljni su, a kako i ne bi bili. Svi ovi iz prvog šešira, tačno što su završili na prvim pozicijama, su izgubili. Na Emirates stadionu, sjajna, fantastična atmosfera, sastaju se dobro poznati rivali, Arsenal i Barcelona. Stoga, fantastična atmosfera na Emiratima. Izlaze dva kapitena, prelepa atmosfera na stadionu Emirata. Lacazette, Guendouzi, naelektrisana atmosfera, Pepe. Dobro se znaju, dakle, neko sam lasta zeta i da lopta, da li će stići, neće, ali ovi greše. Aubameyang, 1-0 vodi Arsenal od 4. minuta. Kakav start Arsenala. Aubameyang, Auba je strelac. 4. minut. Kakav početak. Očekuje nas sigurno uzbudljiva utakmica. Lacazette je ovde oduzeo loptu, asistirao Aubameyangu koji je iz prve zakucao loptu u mrežu. Velika greška se ne da. Duzi. Lacazette opet oduzima loptu. Lacazette. Ovoga puta sam prečka! De Jong.
Messi, pa dobra sada kombinacija, Griezmann, stativa je na drugoj strani. Griezmann je pohodio stativu. Više ostaje 1-0. Sadržajno u prvo poluvreme, videli smo dve stative, tačnije jednu stativu, jednu prečku, jedan gol i još par šanci. Ceballos, Guendouzi, Aubameyang, lep udarac Aubameyang, Bellerin, Bellerin, Aubameyang, opet Ceballos. Nije baš atmosfera kao na Highbury-u, ono je bila atmosfera. E, dobro, šta je tu je? Sjajan start Luisa, ipak prekršaj Griezmann, da bi moće li izvesti odmah, neće. Nije odmah izveo Luis, to je Griezmann, da vidimo sada. Leo Messi. Messi, 1-1, 1-1 Emiratima, strelac Leo Messi. Zbog toga je Barca tako jaka, zbog ovog čoveka koji može jednim potezom sve da reši. Ako ne sve, onda dosta toga. Sjajan gol Messija. Da li će stići ova lopta do Aubameyanga? Hoće, Aubameyang je brže od Semeda. Aubameyang je brže od Semeda, lobuje, ali pored gola. Ou, kakva je ovo bila. Pepe za Bellerina, Bellerin je brz. Brži je Bellerin od Lenglea. Brži je i od Frippoa. Bellerin ulazi u 16-terac, povratno za Lacazette, 2-1 za Arsenal. Lacazette. Sjajan prodol Bellerina, Bellerina i centrirao je sjajno za Lacazette, kome i nije bilo teško da postigne gol. Vodi Arsenal sa 2-1. Takav prodol Bellerina, koliko je brz samo. Ter Stegen je nemoćan u ovoj situaciji. Ali Luis ustavlja 4 minuta nadoknade. Može li još neka akcija se napravi? Lopta za Aubameyanga. Aubameyang, Aubameyang maši, Pepe, 3-1 za Arsenal. 3-1 za Arsenal, 94. minut. 94. minut, Pepe verovatno postavlja konačan rezultat. Ovo je već lepa prednost Arsenala. Aubameyang je pokušao da loba, ali pobegla mu je lopta. Sva sreća, odbila se do Pepea, koji je uspeo lagano da završi ovaj napad. Igraju neku tika taku, ali to je sada ne. Kraj utakmice, kraj utakmice. Pobeda Arsenala u Londonu, 3-1. Barcelona se nije baš dobro povela, ali kao i svi ostali koji su igrali u gostima, da ostane nesavladan protiv Liona, svi ostali su izgubili. No, sve pobede su rezultati prvih utakmica osmine finala. Domaćini su bili skoro pa 100%. Samo Bayern Minhen nije izgubio na strani, ostali su svi izgubili uz svega dva postignuta gola. Celtica i Barcelona. Dakle, Chelsea Juventus 1-0, Manchester Atletico 1-0, Rangers PSG 1-0, Lyon Bayern Minhen 0-0, Porto Celtic 2-1, Real Liverpool 2-0, Fenerbahce Borussia 2-0 i Arsenal Barcelona 3.